Ovim bibliotekama se ne iznajmljuju knjige, već igračke. A cilj ovih biblioteka je da se smanji jaz u obrazovanju u ranom uzrastu romske dece. Kako bi se romska deca osnažila, 2011. godine je nastao program koji im kroz igru pruža sve ono što su nedostatkom institucionalnog obrazovanja propustili. Deca u zavisnosti od obaveza roditelja posećuju našu biblioteku. Bibliotekar im preporučuje određene igračke koje su prilagođene njihovom uzrastu i roditelj i bibliotekar i dete, znači, sklapaju tu igračku. Na kraju dana ili posle određenog vremena dete može da iznajmi od bibliotekara tu igračku i odnese kući na 7 dana. Nacionalni sistemi vrtića, preškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja u Srbiji teško mogu dopreti do romske dece i uključiti ih u obrazovni sistem. Rezultati su stvarno jako vidljivi, zato što nije da pomažemo romskim porodicama sa njihovim decama, nego i dajemo taj osjećaj produženog pripadanja istovremeno u porodici, a i također i suočavanje sa vanjskim svetom. Znači, prvi koraci u toj interakciji sa ostalim zajednicama se baš preko ovog projekta. Već 4 godine biblioteki finansira Fond za obrazovanje Roma. Misija Fonda za obrazovanje Roma, koji je osnovan 2005. godine, da se smanji jaz u ishodima obrazovanja između Roma i neroma. Kroz programe koje organizuje ovaj fond, godišnje prođe više od 100.000 romskih korisnika u 16 zemalja, i to svake godine.